Ja sam Maja Spasić iz osnovne škole Jovan Cvić u Kostolcu i danas se nalazimo na okružnom takmičenju u rukometu koje se održava u Kostolcu. Prva utakmica igraće ekipa osnovne škole Golubca i ekipa osnovne škole Vuk Karadžić iz Požarevca. Tu je sada snimim. Dobar dan, ja sam Dunja Vulić iz osnovne škole Jovan Cvić iz Kostolca. Nalazimo se na okružnom takmičenju u rukometu koje se održava u hali sporta u našem gradu. Muška ekipa osnovne škole Jovan Cvić borit će se protiv ekipe iz Petrovca na Mlavi, Bata Bulić. Sa Almirom Džemilovskim, jednom od igrača naše škole. Almire, kako volite se do takmičenja i da li je konkurencija bila jaka? Izgledali smo se malo bolji, ali na kraju izgleda se super. Kojim se savjetima kapitan služi u slučajnici? Najveća podrška nam je nastavnik. Znači, daje nam snage, volje, tako da... Publika kao publika su super. Koji ti pozici? Ja sam trenerom muške ekipe osnovne škole Jovan Cvić, Aleksandrom Šamincem. Recite nam, prošla pozičnja ekipa naše škole je osvojila prvo mesto na međuokružnom takmičenju i plasirala se na republičko. Da li ste očekivali to od ove? Tako je, očekujemo isto tako prvo kao i prošle godine bila je izuzetna ekipa, tako da ove godine imamo solidnu ekipu, ali očekujemo isto prolazno. Kojim se savjetima vi služite da bi vodili svoje igrače? Uvijek govorim da nije prvenstveno pobediti, važno učestvovati i dati maksimum svoj, a rezultat će sam doći po sebi. Kako je vaš utisak o takmičenju i šta mislite o konkurenciji? Konkurencija je bila solidna, nije zapravo toliko jaka na okružnom, ali na međuokružnom očekujemo onako solidni i jaka utakmica, ali ne stavljamo našu ekipu da će ostvariti. Za kraj, koliko dugo ste se pripremali za ovo takmičenje? Pripremamo se, znači celo već prvo polugodište, to je nekih 4 mjeseca. U prvoj utakmici ženskih ekipa igrale su osnovna škola Branko Radičević iz Golubca i osnovna škola Vuk Karadžić iz Požarevca. Pobedila je škola iz Golubca 5-4. U toku je druga utakmica ženskih ekipa u kojoj igraju osnovna škola Branko Radičević iz Golubca i osnovna škola iz Petrovca na Mlavi. Na kraju zadnje utakmice na okružnom takmičenju u rukometu ženske ekipe su igrali finale. Ekipa osnovne škole Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi pobedila je ekipu osnovne škole Branko Radičević iz Golubca rezultatom 18:0. I sa mnom je Dragan Ćirić, koordinator Braničevskog okruga za fizičko vaspitanje. Recite nam, da li je ovo prvi put da je Kostolac ugostio takmičare u rukometu? Ne, nije ovo prvi put. Obično kada je Kostolac, odnosno osnovna škola Jovan Cvić ima uvek dobre ekipe i kada se plasiraju na opštinsko, onda okružno držimo u Kostolcu. Kakav je vaš utisak o takmičenju i kako je bila saradnja sa trenerima i igračima? Moja saradnja je uvek jako dobra, a utisak o takmičenju je pozitivan, imamo dobru ekipu, odnosno osnovna škola Jovan Cvić ima dobru ekipu i nadam se da će da napravi neki dobar rezultat na međuokružnom, kao i ova osnovna škola Bata Bulić iz Petrovca sa ženskom ekipom. Da li smatrate da rukomet ima blistavu budućnost u Kostolcu? Pa dokle god se radi po školama ima. Hvala. Za Školski sport Srbije, Dunja Vulić.